tradycjonalna gradzka manifestacja i najwyższy festiwal piwa u regionu. Belgrade Beer Fest. 20. izdanje od 15. do 18. juna na Beogradskom Ušću. 3 muzičke bine, 10 cloud zona i više od 300 vrsta piva. Nastupaju Morčiba, Incognito, The Brand New Heavis, Toni Cetinski, Van Gogh, Ana Popović, Party Breakers i mnogi drugi. Više informacija na belgradebeerfest.com.